Parlamentarna skupština NATO-a održala je plenarnu sjednicu u Sofiji na kojoj je formalno potvrđen kandidatski status Bosne i Hercegovine, Gruzije i Moldavije unutar parlamentarne skupštine. Također usvojena je i deklaracija o oblikovanju NATO-a kojom se potvrđuje puna podrška Ukrajini, Gruziji i Bosni i Hercegovini na putu ka članstvu u Savezu. Predsjedavajući delegacije parlamentarne skupštine BiH u parlamentarnoj skupštini NATO-a Kemal Ademović i zamjenik predsjedavajućeg delegacije Obren Petrović iz SNSD-a prisustovali su zasjedanju.